tvoj omiljeni Ravlić mesa, je i ove godine pripremio najukusnije uskršnje šunke, bez kojih je blagdanski doručak nezamisliv. Sretan Uskrs, žele ti mesnici Ravlić. Volimo proljeće na najjače. Uz Electrolux, male i velike kućanske aparate i usisavače. Elipsa Hello Spring akcija donosi odlične popuste na odabrane Electrolux uređaje. Od 31. ožujka do 27. travnja ili do isteka zaliha potražite svoje nove pomagače. Electrolux i Elipsa. Otkud kukiće u Uskrsu.